Naš grad je u subotu 20. avgusta bio domaćin još jednog značajnog sportskog događaja. U organizaciji Saveza paraplegičara i kvadriplegičara Srbije danas se u Paraćinu održava Republička šakovska liga. Našeg domaćina Dimitrija Blagojevića pitamo da li je sve spremno za takmičenje, koliko klubova učestvuje i naravno ko će da pobedi. Ko će da pobedi vidjet ćemo posle danas odigranih pet kola i završnice Republičke šakovske lige. Sve je spremno, upravo očekujemo goste, evo dolaze iz svih krajeva, prvi su nam došli Čačani, odluči se danas u prvaku, trenutno je Čačak prvi, ali vidjet ćemo posle pet odigranih kola. Nije slučajno što je Paraćin danas izabran za domaćina, s obzirom da smo se pokazali kao dobri organizatori i dobri domaćini, uz pomoć lokalne samouprave, kod nas uvijek je sve u redu. Osim bespoštedne šahovske borbe, očekuje se i dobro druženje. Baš tako. Gosti iz gradova širom Srbije pristizali su dobro raspoloženi i za takmičenje i za druženje. Vi ste prvi stigli na turnire, to znači da ste se najbolje pripremili za pobedu? A ne mora da znači. Došli smo među prvima, ali vidjet ćemo sada, četiri kola igramo, pa za sad smo prvi, šta će biti dalje, to zavisi sve. Kako generalno ocenjujete nastup vaše ekipe na ovogodišnjoj ligi? Pa za sad je zadovoljavajuće, super, mamo mali pek što mi jedan među boljim igračima nije nam došao i tako da sad smo ostali. Niste u najjačem sastavu? Nismo u najjačem sastavu. Ovo kolo lige se igra sa tri takmičara. Očekujemo jedno od prva četiri mesta, prolazimo u play-off. Pre početka takmičenja Saša Paunović, predsjednik opštine Paraćin, predao je lokalnom udruženju paraplegičara i kvadriplegičara na korišćenje kompletno opremljenu prostoriju u mesnoj zajednici Gloštak, inače domaćinu ovog sportskog događaja. Potom je simboličnim povlačenjem prvog poteza označio početak završnog dela Republičke šahovske lige paraplegičara i kvadriplegičara Srbije. Ovogodišnji odziv takmičara je bio veoma dobar. Na turnir nisu stigli predstavnici samo jednog od 15 prijavljenih klubova. Vodila se žustra šahovska borba, a kao što to obično i biva kada je šah u pitanju, bilo i onih koji su nadmetanje na 64 crno-bela polja sa zanimanjem pratili. Opština Paraćin ima izuzetno lepu saradnju sa nevladinim sektorom. Aktivnost naših udruženja osoba sa invaliditetom to i dokazuju. Ovog meseca smo imali, ovo je zapravo treće po redu, treća aktivnost, treće veliko takmičenje u Paraćinu kad su u pitanju udruženja osoba sa invaliditetom. I evo danas opština Paraćin, mesna zajednica Gloždak, udruženje paraplegičara i kvadriplegičara su domaćini prvenstva Srbije u šahu, što je vrlo važan događaj, jedan od najvažnijih događaja ovog udruženja, a jedna velika aktivnost koja je propraćena ovog mesta od strane naših udruženja osoba sa invaliditetom. Na kraju ligaškog takmičenja dobili smo četiri najbolje plasirana kluba koji će o šampionskoj tituli odlučivati u međusobnom odmeravanju snaga krajem godine. Da čujemo prvo od komesara lige da li je takmičenje proteklo regularno i koje su se ekipe plasirale za play-off. Odmah da kažem, zadovoljan sam uslove koje je Paraćin ponudio na ovim visokim temperaturama, pre svega organizatoru Blagović Dimitriju Djeletu, a naravno zahvaljujem se posebno i Saši Paunoviću, vašem gradonačelniku, na svesrdnu pomoć koju on pruža udruženju paraplegičara Paraćin. Liga u šahu pod pokroviteljstvom Saveza paraplegičara i kvadriplegičara Srbije održava se već četvrte godine u saradnji sa Ministarstvom za rad i socijalna pitanja. Ove godine bilo je prijavljeno 16 ekipa, odigrano je 16 kola, do ovog susreta 11 i posle završenih današnjih pet kola, redosled je sledeći, to su prve četiri ekipe koje idu u play-offu. Prvi je Beo Feniks Beograd, udruženje Prebečeva Beograd. Drugi je ekipa Čačka, treća je ekipa Smedereva i četvrti je Dunav. To su četiri ekipe koje će u čas dana invalida
4. decembra u Smederevo odigrati play-off i onda će se dobiti sveukupni pobednik Ligi u šahu za 2011. godinu. Kompletno zadovoljstvo. Počeo od konačnog useljenja u naše nove prostorije do završnice ove šahovske Lige Srbije. Zadovoljni smo pre svega što smo dobili jedan kutak u kojem će odvijati sve naše aktivnosti i posebno sam zadovoljan što je danas ovo takmičenje proteklo u jednom izvanrednom raspoloženju, redu, da smo dobili ovo redosled ekipa koja će učestvati u play-offu i ono najvažnije što su svi učesnici danas koji su bili ovde više nego zadovoljni. Šah je za mnoge od ovih ljudi prilika da putuju, održavaju stara i sklapaju nova prijateljstva. Nadamo se da će im ovaj dan proveden u Paraćinu ostati u prijatnom sećanju i da će nam uskoro, nekim drugim povodom, ponovo doći u posetu.